Tokom uskršnjih i prvomajskih praznika od petka do utorka novosadske pijace rade skraćeno do 14 časova. Iz parking servisa je saopšteno da je parkiranje na području Novog Sada u tom periodu besplatno. Autobusi javnogradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad saobraćaju prema redu vožnje za nedelju, s tim da u ponedeljak i utorak neće saobraćati linija 5N. Ekipe službe za sakupljanje i transport otpada tokom uskršnjih i prvomajskih praznika radit će po redovnom programu rada, dok će služba javne higijene raditi po programu za vikend. Iz Lisije je saopšteno da će tokom praznika raditi njihove službe dežurnog centra, gradskog groblja, spoljnih grobalja i služba obezbeđenja, a od ustanova kulture radit će Muzej Vojvodine, i to utorak 4. maja od 11 do 17 časova. Iz Novosadskog studentskog centra je saopšteno da će tokom praznika biti detaljno dezinfikovani svih 10 studentskih domova, kao i studentska menza, prostorije studentskog standarda i upravna zgrada.